1 na 1, ovozmoženo od Viva. Prirodno si je prirodno. Mi smo živjeli u sistemu u kome vi ne pamtite taj sistem, ja govorim o socijalizmu, onom sistemu kada je Tito bio živ još. U sistemu u kome su televizije bile dotirane, bile su plaćene od države, iz budžeta. Državna firma, televizija. I televizija je imala jedan deo aktivnosti koje je imao zadatak da narod, širu masu, nauči nečemu, poduči. Imali su edukativni karakter i taj edukativni karakter nije zarađivao neke pare. On nije mogao da zarađuje, a nije imao ni potrebe da zarađuje pare kada je iz budžeta to plaćeno. Sada, sistem se promenio. Sada televizije pripadaju privatnim licima i to privatno lice želi da zaradi novac. Zato je otvorilo televiziju, je li tako? Kako da zaradi novac? Pomoću nekog edukativnog programa neće imati 2 gledalca. A pomoću ovih šova, kako se to zove, realitija i tako dalje, on ima ogroman broj gledalaca i zarađuje pare. Ги продава на рекламерите. Reklamni deo, da. I potpuno je prirodno da se i urednici biraju na taj način da se nađu neke interesantne ličnosti, a te interesantne ličnosti su uglavnom pevačice ili tako nešto, neki estradni. A kaj je тука јавниот сектор? Или? Tanko. Nema tu javnog sektora. Kakav javni sektor? Nema tu. Значи, генерално осудени сме да имаме тоа што народ го бара. Тоа е тоа. To jeste, da, to. И нема ништо спорно тука. Kao na svadbi, onako. Да. Точно. А ја онаа мојана. Da.